Dobroveče, poštovani gledalci. Gledate žurnal. Ovo su vijesti dana u znaku kojih protiče 11. februar. Poslanik Nove srpske demokratije Jovan Vučurović poručio da spinovi i podmetanja ne mogu spriječiti Mandićevu pobjedu na predsjedničkim izborima. Pozivi Crnoj Gori da se pridruži Otvorenom Balkanu, zajedno do mirne regije. Glavni grad rizikuje novac iz budžeta, oročili milione u toku inflacije. Na Nemanjinoj obali održan skup podrške srpskom narodu na Kosovu. SC Derbi izgubio, Mornar pobjedio, budućnost večeras igra svoj meč u ABA ligi. Na jugu Crne Gore, s jutra suvo sa sunčanim intervalima, u ostalim predjelima prolazno na oblačenje sa kišom. Poslanik Nove srpske demokratije i Demokratskog fronta Jovan Jole Vučurović poručio je da spinovanja i podmetanja ne mogu spriječiti pobjedu lidera Nove srpske demokratije Andrije Mandića. Kazao je i da tokom ove kampanje očekuju razna podmetanja, spinovanja, prljavu kampanju, ali da oni neće ići tim putem. Ništa nas ne može spriječiti da zajedno sa građanima dođemo do pobjede. I jedno je sigurno, predsjednik Crne Gore biće Andrija Mandić. U tome nas neće spriječiti ni neke MVO koje su služile bivšem režimu, a sada traže nove gazde, kampanja koju smo nedavno počeli bit će ubjedljivo najbolja i svakom građaninu ćemo prenijeti poruku našeg kandidata. Jasan je Vučurović. Dodaje i da građani imaju priliku da budu dio testiranja najsavremenije digitalne tehnologije koju koristi predsjednički kandidat Andrija Mandić i njegov tim, gdje će građani biti anketirani o različitim pitanjima koja su relevantna za budućnost Crne Gore. I ovom prilikom pozivamo svakog građanina da glasa za Andriju Mandića, čiji kvaliteti uveliko prevazilaze sve najavljene i nenajavljene kandidate. Dakle, da svi građani budu dio te istorijske pobjede, zaključio je Vučurović. Otvoreni Balkan je inicijativa saradnje zemalja regiona koju do sada čine Albanija, Sjeverna Makedonija i Srbija. Za cilj ima da u region Zapadnog Balkana primjeni 4 slobode Evropske unije – kretanje ljudi, dobara, usluga i kapitala. Krajnji cilj ove inicijative je da omogući zemljama regiona da otvore svoje granice kako bi se olakšao život građanima kao i lakše poslovanje. Naša televizija, naša ekipa razgovarala je sa istaknutim ekonomskim stručnjacima iz zemalja koje su dio ove inicijative. Marija Georgijevska, urednica ekonomske emisije iz Sjeverne Makedonije, kaže kako su benefiti inicijative Otvoreni Balkan svakako brojni i to sa više aspekata. Osim što utiče dobro na ekonomski razvoj, dodaje da od njega koristi imaju kultura, turizam, ali i obični građanin. Smatram da ima benefita za državu da bude dio ovog koncepta i da učestvuje u nečemu kao što je Otvoreni Balkan. Benefiti su zaista razni, to se može vidjeti na primjeru Sjeverne Makedonije i druge dvije države. Lako se može vidjeti šta im je sve Otvoreni Balkan donio. Smatram da bi Crna Gora imala veliku korist od pristupanja ovoj inicijativi. Izvršni direktor Albanskog centra za ekonomski razvoj ZEF Preci inicijativu Otvorenog Balkana naziva uglavnom političkim pokušajem kojim bi se smanjile tenzije na Balkanu i ostvarila bolja politička saradnja. Kada je Evropa morala da se bavi svojim problemima, tri balkanske zemlje, Albanija, Srbija i Sjeverna Makedonija, počele su da razvijaju ovu inicijativu, koristeći zajedničko znanje koje su imali. Krenuli su u ovaj proces gledajući sličnosti između ove inicijative i berlinskog procesa. Jasno je da je to uglavnom politički pokušaj da se pokaže Evropskoj uniji da Balkan pokušava da izgradi mirnu regiju. Smatra da je berlinski proces bolja varijanta, ali i da bilo koja vrsta saradnje, bilateralne ili multilateralne, između zemalja Zapadnog Balkana mora da se cijeni kao veliki korak unaprijed. Berlinski proces je napravljen na određenoj filozofiji, imao institucionalnu podršku i mogao je da privuče fondove, posebno za infrastrukturu, zajedničke projekte u regiji. Georgijevska pak dodaje da su Berlinski proces i Otvoreni Balkan dvije drugačije inicijative koje se fokusiraju na različite stvari. Što se tiče Berlinskog procesa, čini mi se da je fokus više na omogućivanju bržeg pristupanja evropskim procesima i Evropskoj uniji. To je demokratski proces, a Otvoreni Balkan ima ogroman akcenat na ekonomiju, trgovinu i investicije. Smatram da bi bila ogromna dobit za ekonomski razvoj ako Crna Gora bude dio ovog procesa. Ona dodaje da će se u narednom periodu još više raditi na proširenju ove saradnje, te da će Balkan biti promovisan kao atraktivna turistička destinacija puna kulturnih dešavanja, a međusobna saradnja članica Otvorenog Balkana biće podignuta na još veći nivo.
Glavni grad Podgorica donio je odluku o oročavanju 10 miliona eura. Nakon, kako tvrde, finansijski najuspješnije godine te lokalne samouprave, objavio je gradonačelnik Ivan Vuković. Odluka je, kako je dodao, donijeta u svjetlu brojnih finansijskih izazova koji državu čekaju u ovoj godini. Ekonomista Radislav Milošević smatra da je taj potez bio dobar u nekim starim vremenima kada su kamate bile dosta veće, te da je bolje bilo taj novac uložiti u neke projekte koje su od značaja za građane. Opširniji u prilogu. Odlazeći gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković nedavno je odlučio da će glavni grad oročiti 10 miliona eura. U odgovoru koji je dostavljen našoj televiziji podsjetili su da je 2022. godina bila finansijski najuspješnija te da je budžet realizovan u iznosu od 121 milion eura, što je 50% više u odnosu na ostvarene prihode iz prethodne godine. Dio prenijetih sredstava, kažu, oročen je i predstavlja finansijsku rezervu, a osim toga, štednjom će se pribaviti i dodatna sredstva. Ugovorom je predviđena mogućnost raspolaganja sredstvima i prije isteka roka oročenja od godinu dana uz mogućnost ostvarivanja prava na kamatu do dana razročenja, pa je upravo zbog toga glavni grad i potpisao tri ugovora o oročenju na iznos od 5, 3 i 2 miliona eura, kako ni u jednoj varijanti ne bi postojala ni najmanja bojazan da u slučaju potrebe navedena sredstva neće biti na raspolaganju bilo kojoj gradskoj upravi, a sve to uz mogućnost ostvarivanja dodatnog prihoda za glavni grad. Ekonomista Radislav Milošević smatra da ovo nije dobar potez jer je prema podacima Monstata od prošle godine inflacija iznosila 17%. Umjesto da je uložio taj novac u neke projekte, pa možda čak i neko privatno javno partnerstvo da se obogati Podgorica, da možemo da se obogati turistički, da turisti kada dođu, a ne samo turisti nego i naši građani, da imaju šta da posjete, da vide, a ne osim što imamo kladionice i kockarnice, na svakom ćošku, drugo ništa u ponudi nemamo. Tako da, iskreno, postavlja se veliko pitanje zbog čega je glavni grad donio odluku da oroči novac. Da li je to da oteža rad i funkcionisanje novoj upravi nadolazećoj? Stvarno ne znam. Milošević upozorava da su velike vjerovatnoće da se vrijednost novca izgubi. Podsjetio je i na scenariju opštine Tivat koja je 2018. godine izgubila 2 miliona evra na isti način. To je možda pametan potez bio u nekim davnim vremenima kada su kamate bile dosta veće, a inflacija mnogo manja, pa je isplatilo se držati novac i oročiti novac. Generalno mislim da bi potrebno bilo izvršiti reviziju kompletnih tokova novca u zadnjih nekoliko godina gradske uprave grada, glavnog grada Podgorica, u što se sve trošio taj novac, kojim sve organizacijama su se davala novčana sredstva. Mislim da bi bilo potrebno što prije, čim se formira nova gradska uprava, da bi prvi zadatak trebao da im bude da izvrše reviziju novčanih tokova grada. Milošević primjećuje da je saradnja glavnog grada i vlade na minimalnom nivou, a potrebno je da bude što veća. Postoji izuzetno veliki broj projekata gdje je potrebna saradnja između grada i države. Na lokalnim izborima u Tuzima, koji su zakazani za 5. mart, nastupit će 4 koalicije i 3 samostalne liste, odnosno 14 partija. Sadašnja vlast u toj opštini očekuje dobre rezultate, a građani, iako kažu da su zadovoljni trenutnom situacijom, ne misle da će se puno poboljšati život u toj opštini. Nosilac liste Demokrata u Tuzima Štjefan Camaj kaže kako iz te partije očekuju bolje rezultate na lokalnim izborima u odnosu na prethodne, te dodaje da će nakon ovih izbora oni biti dio nove opštinske vlasti. Mi smo našim programom, vrlo sadržajnim i kompletnim programom, fokus stavili na par tih problema koji su uočljivi ovdje u Tuzima. Primjera radi zaobilaznica oko centra Tuzi, nedostatak sportskih terena, igrališta, dnevnog centra, javne kuhinje ili ti narodne kuhinje. Tako da su to neki problemi koje ja detektujem i naš odbor. Građani uglavnom očekuju da rezultati ovih izbora budu slični lokalnim izborima od prije 4 godine. Ja očekujem da bude pozitivno kao do sad, dobar što je na vlast i da se dogovore sve te tri konfesije da bude u dobroj harmoniji, da se slažu, da se ne razdvaju, da u svemu. Sad smo odlično, ali kako će biti kasnije, Bog zna. Očekujemo ono što je bilo i prije, da ovi koji su
zaradili, zaslužili, neka ostane. Oni ko nije zaslužio, sretni. Mislim, najveća greška koja je napravljena, politička greška crnogorskog rukovodstva, što je dala nezavisnu opštinu Tuzjerinje. Zbog čega tako smatrati? Ja sam starotuzarin, ja se lično osjećam ugroženim. U svakom smislu, i kulturnom. I... Međutim, oni dodaju i kako se opština suočava sa nizom problema za koje ne očekuju neko skorije rješenje. Problem sa putevima, odlaskom omladine u potrazi za perspektivom, vjerske podjele i nacionalizam samo su neki od problema koje su naveli. Građanima nikad ne možete udovoljiti u 100%, međutim, osjeća se neko zadovoljstvo građana onim što je urađeno za 4 godine. Mi smo dio te vlasti bili na ove protekle 4 godine i ima zadovoljstvo kod njih, ima pomaka, dosta se radilo na infrastrukturi i nekim drugim poljima, tako da ima pomaka u odnosu na ono što smo imali u periodu prije našeg dolaska na vlast, jer podsjećam, do tada je na vlasti bila Demokratska partija socijalista koja je u potpunosti zapostavila u našu opštinu, znači Malesiju i Tuzi. Koaliciju Albanski forum predvodi aktuelni predsjednik opštine Nik Đeljošaj. Koalicijonu listu DPS-a, Due, Bošnjačke stranke i SDA Elez Niković, SMP koji ne očekuje velike promjene predvodi Željko Milić. Albansku koaliciju Anton Nikaj listu je predala i koalicija SDP-a i Pokreta za Tuzi na čelu sa Huseinom Đokovićem, a listu Stranke pravde i pomirenja Ilhan Škrijelj. Danas je na Nemanjinoj obali održan skup podrške srpskom narodu na Kosovu. Okupljeni su pružili podršku braći i sestrama na Kosovu i Metohiji kroz molitvu i pjesmu. Uzvikivali su "Ne damo te Kosovo, ti si zemlja Lazarova". Podsjetimo, tokom prethodnih mjeseci zabilježen je niz incidenata i napada na Srbe na Kosovu. Zemlja slavnih vitezova, Lazara i Miloša. U proteklom periodu zabilježen je niz napada na Srbe na Kosovu. U znak podrške braći i sestrama sa Kosova okupio se veliki broj građana danas u Podgorici. Da nisu zaboravljeni pokazuje ovaj skup koji nosi poruke da su svakog dana uz njih i da Kosovo nije samo dio Srbije već i Crne Gore, kako je istakao jedan od okupljenih Nikola Guberinić. A za nas Srbe Kosovo znači dio našeg srca, dio naše duše, to je Kosovo. Citirat ću blaženopočivšeg mitropolita Amfilohija koji kaže: Kosovo je srce našega srca. Kosovo je sveti grad Jerusalim i Kosovo je srce ne Srbije, nego Kosovo je srce Crne Gore. Okupljeni narod na skupu uzvikivao je "Ne damo te Kosovo, ti si zemlja Lazarova" i, kako navodi Guberinić, činit će to svakodnevno, što kroz skupove, što kroz svoje misli upućene braći i sestrama sa Kosova. Oni podršku imaju nas svaki dan, jer braća i sestre iz Crne Gore na njih misle stalno i uz njih su stalno, nisu oni sami. Mi smo tu sa njima i imaju podršku, stalnu podršku iz Crne Gore. Danas je priređen bogat kulturno-zabavni program, skup je vid podrške srpskom narodu na Kosovu. Naime, u proteklih mjesec dana na Kosovu i Metohiji zabilježeno je nekoliko incidenata, odnosno napada na Srbe. Podsjetimo, na Badnji dan pucano je u srpsku djecu, prebijen je mladić koji se vraćao sa liturgije, a nedavno je 15-godišnji dječak Lazar pretučen od strane 4 starija Albanca u etnički mješovitom naselju Suvi Do. Predsjednički kandidat Ujedinjene Crne Gore biće Goran Danilović, odlučeno je na današnjoj sjednici glavnog odbora te partije. Predsjednik izvršnog odbora Ujedinjene Danilo Jokić kazao je da je Danilović zreo, dosljedan i najbolji kandidat kojeg će za predsjednika Crne Gore podržati mnogi, a posebno oni koji nisu stranački opredjeljeni. Pozvao i druge da podrže Danilović. U nastavku pogledajte i ostale vijesti aktualnosti zemlje. Članovi Podgoričke i Nikšićke službe zaštite i spasavanja uputili su se rano jutros u Tursku kako bi pomogli stanovništvu nakon razornog zemljotresa koji se dogodio u ponedjeljak. Iz Nikšića je u potresom razorena područja krenulo 11 spasilaca. Tim predvodi komandir službe zaštite i spasavanja Nikšić Slavko Tadić. Iz Podgorice se akciji spasavanja priključilo 19 spasilaca. Svi članovi ekipe iz Crne Gore, koja je već u Turskoj, su dobro. Zamolili su građane da se ne šire dezinformacije putem društvenih mreža.
Predsjednik opštine Berane Vuk Todorović sastaće se u ponedjeljak u Beranama sa njemačkim investitorom Majkom Steinmillerom, koji je iskazao interesovanje za ulaganje u beranski aerodrom. Todorović je portalu RTCG kazao da je poziv Steinmilleru da posjeti Berane uputio kako bi razgovarali o njegovim namjerama za reaktiviranje aerodroma. Mike Steinmiller je vlasnik kompanije Elite Private Jet Service, koja već više od 2 godine vodi inicijativu za preuzimanje aerodroma u Beranama sa namjerama da investira u njegovu rekonstrukciju, stavljanje u funkciju kao i izgradnju 2 fabrike u ovom sjevernom gradu. Predsjednica Skupštine Danijela Đurović je kazala da je ponosna što su dame upornim i posvećenim radom prevazišle svoje kolege u naučno-istraživačkoj djelatnosti i doprinijele da Crna Gora bude 8. u Evropi po procentu žena naučnica. To je kazala na svom Twitteru povodom 11. februara UNESCO Međunarodnog dana žena i djevojaka u nauci i podataka prema kojima je Crna Gora 8. u Evropi po procentu žena naučnica. Uz Ukljevu i domaće vino zvanično je otvoren jubilarni 25. festival Ukljeve i vina u Vir Pazaru. Na festivalu učestvuje 29 izlagača iz svih subregiona Crne Gore, a ovogodišnja manifestacija ima takmičarski karakter. Na osnovu degustacije vina dodjeljivaće se zlatne, srebrne i bronzane medalje. Svi izlagači su poljoprivredna gazdinstva registrovala u Ministarstvu poljoprivrede i vinarije koje imaju dozvolu za puštanje vina u promet. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete i ove priče. Broj poginulih u zemljotresima u Turskoj i Siriji premašio 25.000. UN najavila je pomoć Siriji od 25 miliona dolara. Državni vrtići prebukirani. Koliko novca, toliko mogućnosti. Poraz Panathinaikosa Dejana Radonjića u zvuk sirene u Euroligi. U Turskoj i Siriji prijavljena je smrt preko 25.000 ljudi od posljedica zemljotresa koji su pogodili te dvije zemlje u ponedjeljak. Posljednji su podaci iz tih zemalja. Ujedinjene nacije pomoći će zemljotresom pogođenoj Siriji sa 25 miliona dolara. Šef Ujedinjenih nacija za pomoć opisao je razorni zemljotres koji je pogodio Južnu Tursku i sjeverozapad Sirije kao najgori događaj u posljednjih 100 godina u ovom regionu. Spasilačke ekipe izvukle su danas još preživjelih i srušenih zgrada, pošto je broj poginulih u ogromnom zemljotresu koji je pogodio pogranični region Turske i Sirije premašio preko 25.000. Dramatično spasavanje u Turskoj uključilo i oporavak 16-godišnjeg Hedila Diboa, koji je živ izvučen iz ruševina u centru Kahraman Marasa 134 sata nakon zemljotresa u ponedeljak. Dok su ljudi počeli da viču, Bog je veliki, da bi proslavili njegovo otkriće, spasioci su ih zamolili da ćute kako bi mogli da pokušaju da prisluškuju da li ima još znakova života ispod ruševina. Domaće teme ponovo. Posljednjih mjeseci u vrtićima vlada vanredno stanje usled širenja sezonskog gripa, od kojeg najviše oboljevaju djeci i mladi. Prebukiranost grupa često dovodi do širenja virusa, pa je postalo zaočekivati da će se zdravo dijete kad tad kući vratiti sa simptomima prehlade. Postavlja se pitanje na koji način se u državnim vrtićima kontrolišu ove situacije, kako je moguće sačuvati zdravlje djeteta i da li je ova pojava izgovor roditelja za sve češće upisivanje djece u privatne vrtiće, oslanjajući se na veći stepen sigurnosti i mogućnosti za obrazovanje koje im garantuju. Državni vrtići u glavnom gradu su već neko vrijeme preopterećeni. Iz javne predškolske ustanove su se osvrnuli na to koliko ovi uslovi utiču na uspješnu njegu i edukaciju djece i dali komentar na glasine da se prebukiranost djece direktno odražava na kvalitet boravka u predškolskim ustanovama. Opet mi podliježemo kontrolama sanitarnih inspekcija, Institute za javno zdravlje, što se tiče ishrane djece u vrtiću, ona je strogo normirana, sve nutritivne vrijednosti koje treba dijete da uzme u toku jednog dana, one su strogo kontrolisani upravo Institutom za javno zdravlje, sanitarnim inspekcijama, HACCP kontrole. Kako Nikolić objašnjava, broj upisane djece često nije srazmjeran broju djece koja svakodnevno dolazi u vrtić, najčešće zbog odmora ili prehlade. Iako su infekcije i virusi prisutni u vrtiću tokom cijele školske godine, Nikolić ne preporučuje preventivno odsustvovanje djece jer se, kako kaže, ta metoda zaštite do sada nije pokazala uspješnom. Naravno, ukoliko dijete pokaže neke simptome bolesti,
da roditelji trebaju da ga ostave kod kuće dok se dijete ne osjeti bolje, dok ne bude zdravstveno sposobno da boravi u vrtiću. A što se tiče nekih preventivnih mjera, da ukoliko vladaju boginje, da djeca ne dolaze u vrtić, da ne bi dobili boginje, svakako možda i bolje da dobiju na manjem uzrastu boginje i neće izbjeći respiratorne infekcije, ako izađu vani, jeste da se brže šire infekcije i virusi u vrtiću nego na nekom otvorenom prostoru, i istina je da u prekobrojenim grupama dolazi do češćih infekcija i virusa, ali kao vaspitač prije svega, a sad i kao rukovodilac ustanove, negdje smatram da dijete preventivno ne trebamo uskraćivati za tu neku sekundarnu okolinu ili okruženje. U privatnim vrtićima situacija je znatno drugačija, zahvaljujući propisima o prijemu djece i posebnim pravilima koja su ustanovljena po pitanju nastave. Psiholog Marija Stupar-Đurišić objasnila je dokle sižu ograničenje i ovlašćenje u okviru privatnih predškolskih ustanova. Privatni vrtići, pošto su licencirani i kada su licencirani, oni moraju da postupaju po vrlo jasnim uputima zakona o predškolskom obrazovanju, koji vrlo jasno propisuje koliko dece u određenom uzrastu postoje grupama. I privatni vrtići ne smiju da izlaze iz tih okvira, tako da mi u privatnim vrtićima imamo grupe od 8, 10, 12 do 15, eventualno 20 u ovim većim grupama. Znači, privatni vrtići ne smeju da izlaze iz tog broja. Za razliku od državnih vrtića, gde može određenom uredbom od strane ministarstva, gde ministarstvo razume da postoji veći broj dece koji su u potrebi, kojima treba to, oni mogu da dozvole upis većeg broja, jer država pravi zakone, pa onda država može i da pravi određene uredbe kojima može da te zakone modifikuje. Kako Đurišić navodi, jedna od prednosti boravka u privatnim vrtićima jeste nepostojanje ograničenja kada je riječ o van nastavnim aktivnostima i načinima animiranja djece, jer oni ne zavise od državnog budžeta. Đurišić napominje i da je u privatnim predškolskim ustanovama prisutan i visok stepen sigurnosti djece u sezoni virusa i infekcija. Jedan od rada vaspitača je i rad na trijaži, znači prijemu dece pri dolasku u vrtić. Svaki vaspitač radi trijažu onog momenta svako jutro kada prima svoje dete. I zadatak vaspitača je da, ukoliko primeti da dete nije u potpunosti zdravo, da tog momenta ne primi dete u svoju grupu. Znači, to je pravo i dužnost vaspitača, i u privatnim ustanovama se jako puno vodi računa o tome. Da uslovi u vrtićima još uvijek nisu zadovoljavajući, pokazuju zamjerke prosvjetne inspekcije na neostvarivanje predškolskog vaspitanja i obrazovanja, vaspitno-stručni kadar, ali i na broj vaspitnih grupa kao i broj djece u njima. Ova ocjena je ujedno poruka državi da gradi nove vrtiće za svoju djecu, za što nedostatak novca u kasi ne bi smio da bude opravdanje. U nastavku pogledajte vijesti sa međunarodne svjetske scene. Oružane snage Rusije 10. februara su izvele masovni napad raketama i dronovima na ukrajinske energetske objekte, saopštilo Ministarstvo odbrane Rusije. Ističe se da su ciljevi masovnog napada ostvareni, da su svi planirani objekti pogođeni. Obustavljen je rad preduzeća ukrajinske odbrambene industrije koje zahtijevaju veliku potrošnju energije. Također blokirana isporuka stranog oružja, municije, rezervi željeznicom u područja borbi, saopštio je ruski vojni resor. Ukrajinski ministar energetike German Galushenko rekao je da su oštećena termalna hidroenergetska postrojenja i visokonaponska infrastruktura u 6 regiona. Ruski predsjednik Vladimir Putin će održati govor o stanju nacije 21. februara, saopštio danas Kremlj. Putinovo obraćanje će biti 3 dana prije prve godišnjice početka sukoba u Ukrajini. Belgijski europoslanik Mark Tarabella optužen je danas za korupciju, a zatim mu je određen pritvor u okviru istrage o navodima o miješanju Katara i Maroka u odluke Evropskog parlamenta, saopštilo je Belgijsko savezno tužilaštvo. Socijalističkom poslaniku određen je pritvor, pošto je optužen za korupciju, pranje novca i učestvovanje u kriminalnoj organizaciji, rekao je za France Press potparol tužilaštva. Još 3 osobe, među kojima i grčka europoslanica Eva Kaili, već su u pritvoru u vezi sa tim skandalom koji je izbio 9. decembra izazvao talas privođenja u Briselu. Desetina hiljada ljudi krenule su jutros ka centru Teherana i u druge velike gradove da obilježe 44-godišnjicu iranske revolucije. Velike proslave događaju se gotovo 5 mjeseci od početka protestnog pokreta podstaknutog smrću mlade Mahse Amini u pritvoru. Nju je privela policija za moral zbog nepridržavanja strogih propisa zemlje o nošenju vela. U 2021. i 2022. godini ceremonije povodom godišnjice islamske revolucije iz 1979.
godine su bile ograničene zbog pandemije COVID-19. Vlasti su dozvolile proslave 44-godišnjice koje su, prema navodima televizije, organizuju u 1400 gradova u zemlji.